Tema današnjeg videoklipa je uvođenje ruskog najnovijeg naoružanja u borbi u Ukrajini. 26. aprila pojavio se prvi snimak koji potvrđuje da se novi ruski glavni borbeni tenkovi T-90M nalaze izvan granica matične zemlje na ratištu u Ukrajini, što predstavlja potencijalno veliki razvoj događaja i pruža značajno poboljšanje u odnosu na sposobnosti svih ranijih ruskih tenkova korišćenih u sukobu. Osim tenka T-14 četvrte generacije koji je trenutno u ograničenoj upotrebi, T-90M se smatra daleko najsposobnijim tenkom u ruskoj vojsci, tehnološki je više od jedne decenije ispred bilo kog drugog tenka u arsenalu ove zemlje. Pošto su počeli da se pridružuju ruskoj vojsci tek početkom 2020. godine, trenutno je samo oko 100 tenkova T-90M u službi ruske vojske, pa se dugo primećivalo da odsustvo tenkova sa fronta u Ukrajini ukazuje na to da Rusija drži svoje najbolja oklopna vozila u rezervi i da je uverena u sposobnosti starijih oklopnih platformi kao što je unapređeni tank T-72B3M kako bi postigla svoje ciljeve u ukrajinskoj specijalnoj operaciji. Verzije tenka T-72B3 i dodatno modernizovanog B3M, ili kako ga još označavaju T-72B4, trenutno čine okosnicu tenkovskih jedinica ruske armije sa procenjenim brojem od 850 tenkova varijante B3 i 550 tenkova varijante B4 u službi, i iako su u velikoj meri superiorniji u odnosu na ukrajinske zastarjele tenkove T-64 i T-72A, brojni izveštaji pokazuju da su ruska vozila pretrpela značajne gubitke zbog velike količine vatre koja je dolazila od protivtenkovskih vođenih raketa Javelin koje su isporučile Sjedinjene Američke Države, a koje je široko koristila ukrajinska pešadija. Iako je zamišljen kao jeftiniji pandan tenku T-14 Armata, preživljavanje, svest o situaciji, mobilnost i vatrena moć T-90M su daleko bolji od drugih varijanti ruskih tenkova. Ruska armija navodno namerava da uvede u upotrebu oko 600 tenkova najnovije varijante T-90M, modernizacijom 400 starijih tenkova T-90A Vladimir na ovaj novi standard i proizvodnju još 200 novih tenkova. Iako je Rusija proizvela nekoliko hiljada tenkova varijante T-90, skoro svi su izvezeni kupcima širom sveta, od Vijetnama i Turkmenistana do Indije, Alžira i Ugande, pri čemu se tenk poslednjih godina proizvodi u većem broju od svih modela zapadnih tenkova zajedno. Ukoliko izveštaje o lošim performansama tenkova T-72B3 i B3M budu tačni, Rusija bi mogla ubrzati proizvodnju tenkova T-90M, a možda čak i nabavku tenkova T-14 Armata, da bi uvela više jedinica sposobnih za borbu na modernijim ratištima poput Ukrajine. Drugi vojni izvori su međutim ukazali da su performanse T-72B3 tenkova bile više nego adekvatne, ali da je ruska taktika ponekad bila upitna ili da su izveštaji o velikim gubicima rezultat zapadnih ili ukrajinskih dezinformacija. Do danas stvarni učinak ruskih tenkovskih snaga u Ukrajini i njihov učinak ostaju veoma neizvesni. Značajne prednosti tenkova varijante T-90M u odnosu na starije ruske dizajne tenkova uključuju integraciju novog glatkocenog topa 2.46 M5 kalibra 125 mm, korišćenje novog podkalibernog metka 3BM 69-70 sa penetracijom do 900 mm homogenog čelika i upotrebu novog sistema za upravljanje vatrom koji ima nove termovizijske nišansko-osmatračke sisteme i za nišandžiju i za komandira tenka. To znači da tank posjeduje mogućnosti Hunter-Killer opcije kada komandir po uočavanju cilja preuzima komandu i puca na odabrani cilj. Preživljavanje tenkova T-90M na bojištu je poboljšano novim varijantama relikt eksplozivno-reaktivnog oklopa, sistemima pasivne termovizijske zaštite Nakitka i sistemima aktivne zaštite Afganit. Tank T-90M ima veću pokretljivost jer je pogonjen snažnim motorom snage 1130 konjskih snaga, a i dodatnim oklopom za uskladištenu municiju u peruselu koji hrani automatski top, što je najveća boljka tenkova serije T-72 i T-90, kada po penetraciji tela tenka od eksplozivnog punjenja
dolazi do detonacije municije unutar tenka. Raspoređivanje tenkova T-90M na bojištu u Ukrajini može imati za cilj da se testiraju njegove performanse u realnim okolnostima na bojnom polju, ali takođe može značiti da je ruska vojska odlučna da obezbedi određeni cilj na ratištu, koji se smatra dovoljno važnim da njene najsposobnije oklopne jedinice mogu biti pošteđene odbrane same teritorije Ruske federacije. Raspoređivanje tenkova T-90M na ratištu u Ukrajini bi moglo imati veoma značajne posledice, otvarajući mogućnost da ovaj tank bude zarobljen i proučao na zapadu. Mogao bi se pokazati kao veoma otporan protiv zapadnog protitenkovskog oružja, ili bi mogao biti veoma ranjiv na takvo oružje koje bi moglo da podstakne ulaganje Rusije u T-14 armata tenkove ili u daljem poboljšavanju oklopa tenkova T-90M. Poslednja vest koja je odjeknula u svetu naoružanja je da je Egipat zaključio ugovor sa Rusijom o nabavci 500 tenkova T-90MS, koja je izvozna varijanta tenkova T-90M, a Indija kupuje 450 tenkova ove varijante T-90MS. Ako se zna da je cena jednog tenka T-90MS do 5 miliona američkih dolara, što je prava bagatela, u odnosu na cene tenkova zapadne proizvodnje, onda bi Srbija mogla da kupi 120 ovih tenkova za cenu od 600 miliona američkih dolara i da oformi 3 gardijska bataljona u okviru jedne gardijske tenkovske brigade za odbranu najvećih gradova u Srbiji, Novog Sada, Beograda i Niša.